Kada pomislimo da više ništa ne može iznenaditi od strane međunarodne zajednice, oni odmah uvjere u suprotno. Visoki predstavnik u BiH, Kristijan Schmidt, koga Republika Srpska ne priznaje, danas najavljuje da će u narednom periodu biti angažovan kada su u pitanju udžbenici istorije u BiH. On je dodao da mu je problematično to što srpska djeca u Republici Srpskoj, ali i djeca različitih nacionalnosti, imaju različite programe iz istorije. Bilo bi mi draže da je parlamentarna skupština BiH donijela takav zakon koji ispunjava standarde. Kogod želi ovo opravdati ili glorificirati, treba ga sankcionisati krivično. Ja dolazim iz Njemačke i znam da je to neophodno i zbog toga ću u narednom periodu da se jače angažujem. Ovakvu Schmidtovu izjavu oštro je osudio direktor Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih Milorad Kojić. Kojić kaže da je ovo još jedna provokacija jednog turiste u BiH koji nema legalitet, a ni legitimitet da bilo šta nameće. Dodaje da njegova izjava nema nikakvog uticaja na Srpsku jer nadležnost u oblasti obrazovanja pripada entitetima. Ja ovdje dolazimo još goru u poziciju gdje neko ko nema ni legalitet, ni legitimitet, prijeti da će nametnuti da se u udžbenike u Republici Srpskoj unese određeni sadržaj koji ne odgovara stvarnim činjenicama. I ja upravo iz tog razloga poručujem turisti Schmidtu da treba da pročita izvještaj Nezavisne međunarodne komisije koja se bavila istraživanjem stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji. Također i izvještaj Međunarodne nezavisne komisije koja se bavila stradanjem Srba u Sarajevu, kako bi mogao realno da sagleda sliku o ratu 90. godina. SNSD-ova Sanja Vulić kaže da se njemački gastarbajter na privremenom radu u BiH dobro zanio i umislio. Srpskoj ne treba njemački turista da piše istoriju, kategorična je Vulićeva. Ova Schmidtova najava još jednom potvrđuje koliko je BiH nemoguća i neperspektivna zemlja, kaže ona. Dolaskom nacista i porobljavanjem srpskog stanovništva 1941. godine vršena je sistematska transformacija obrazovanja. Nasilno nametanje ustaških i fašističkih tema koje su inkorporirane u obrazovni sistem zarad širenja otrova nacizma i opravdavanje monstruozne ideologije i nezapamćenih zločina. Danas, nakon 70 godina, Schmidt pokušava da radi isto. Udžbenike istorije svuda u Europi pišu istoričari, a ne političari sa ovlašćenjima kolonijalnih upravnika. Reagovao je i predsjednik DNS-a Nenad Nešić. On ističe da je sasvim normalno da udžbenici istorije nisu isti u Federaciji i u Republici Srpskoj, jer je normalno da srpska djeca više pažnje posvećuju srpskoj istoriji, a hrvatska i bošnjačka istorijama njihovih naroda. Gospodinu Schmidtu predlažem da ništa ne radi jer i ovo što pokušava unosi još više razdora u naše društvo. Hvala Bogu, Srbi imaju istoričare i sigurno je da nećemo dozvoliti da nam bilo ko piše istoriju, sem naših istoričara, kao što nećemo dozvoliti da naša djeca uče lažnu istoriju ili da ne uče, na primjer, istoriju Prvog i Drugog svjetskog rata i da ništa ne znaju o stravičnim zločinima nad Srbima za vrijeme Prvog i Drugog svjetskog rata. I nije ovo kraj reagovanjima. Poruke Schmidtu su i da drži dalje ruke od obrazovnog sistema u Srpskoj, ali i od naše djece. Šef kluba SNSD-a u predstavničkom domu parlamenta BiH Snježana Novaković-Bursać smatra da Schmidtova izjava zaslužuje odgovarajuću pažnju jer postoje sistematski pokušaj prekrajanja istorijskih činjenica u svrhu političkih i pravnih preslaganja na štetu Srpske, što mi iz Srpske nikako ne smijemo da dozvolimo.